Ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za poslednji junski dan 2021. godine. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova danas su zasedali po 10. put, a sednici je prisustvovalo 43 odbornika i odbornica. Većinom odborničkih glasova usvojene su sve tačke dnevnog reda. Data je saglasnost na predlog odluke o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu, po kome je ukupni budžet opštine sličan do sadašnjem 3 milijarde i 76 miliona dinara, ali su izvršene određene promjene u konkretnim pozicijama. Razmatrani su i izveštaji o radu mesnih zajednica Novi Banovci i Golubinci, kao i o radu opštinske uprave. Odbornice su usvojili i rebalanse budžeta Toplane, Čistoće, Urbanizma i opštinske stambene agencije, kao i odluke o sprovođenju javnih konkursa za imenovanje direktora javnih preduzeća Čistoća, Vodovod i kanalizacija i opštinska stambena agencija. Na dnevnom redu je bio i predlog izmene kadrovskog plana opštinske uprave i službe budžetske inspekcije. Na današnjoj sednici odborničke zakletve položili su novi odbornici Lazo Grabovica i Zoran Ašćerić. 10. zasedanju lokalnog parlamenta prisustvovao je i predsednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima. Prelazimo na vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je danas u ime Srbije primio zlatnu plaketu za najplemenitiji podvig večernjih novosti, rekao je da to ne doživljava kao bilo kakvo lično priznanje, već kao priznanje države Srbiji. Država je uvek ona koju pozovemo kada nam je teško. Spasili smo, neki kažu, stotine, neki hiljade života, ali da smo i jedan život spasili, vredelo je, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici opredelila 76,3 miliona dinara za potrebe adaptacije i opremanja zdravstvenih ustanova u autonomnoj pokrajini Vojvodini, između ostalog Institutu za plućne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici. Usmereno je 27,2 miliona dinara za opremanje mikrobiološke laboratorije, a Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine 5 miliona dinara za finansiranje investicionog održavanja i opremanje službe za neonatologiju i smeštajnog prostora za majke pratilje. U Srbiji su u poslednja 24 časa potvrđena 104 nova slučaja koronavirusa među 8397 testiranih uzoraka. Preminule su još 4 osobe. A za poslednje dve nedelje na teritoriji opštine Stara Pazova zabeležen je samo jedan novi slučaj zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Od početka epidemije do danas u Staropazovačkoj opštini zvanično je registrovan virus COVID-19 kod 4566 građana. Do sada u ovoj opštini podeljeno je blizu 40.000 vakcina, pa je sa više od 2/3 imunizovanog punoletnog stanovništva među najuspešnijim lokalnim samoupravama kada je vakcinacija u pitanju. Centar za kulturu Stara Pazova danas je svečanim programom proslavio svoj rođendan i 6 decenija postojanja. Ova javna ustanova kulture registrovana je 30. juna 1994. godine, ali je organizovanje kulturnog života u Staropazovačkoj opštini započelo još 60. godine osnivanjem Radničkog univerziteta Boris Kidrić. Transformaciju Radničkog univerziteta u sadašnji Centar za kulturu inicirao je tadašnji direktor Milan Pjevac. Od osnivanja opštinska ustanova kulture je pružala građanima u Staropazovačkoj opštini zadovoljstvo druženja sa muzičarima i muzičkim grupama i ansamblima. Pažnja je poklanjana pozorišnoj i likovnoj umetnosti, filmu, kasnije izdavačkoj delatnosti, a na njenom čelu sada se nalazi Vladimir Kerkez. Za dugogodišnju podršku pojedincima i ustanovama, među kojima su Pokrajinski sekretarijat za kulturu i opština Stara Pazova, sadašnji direktor Vladimir Kerkez je uručio plakete i zahvalnice. Jubilej su čestitali Dragana Milošević, pokrajinska sekretarka za kulturu, i Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Za muzičko-dramski program na svečanosti postarali su se kulturni pregaoci iz ove sredine.
Sezona kupanja na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove počinje 1. jula, dakle sutra. Cene ulaznica ostaju iste kao i prethodnih godina. Dnevna karta za odrasle iznosi 300 dinara, a posle 15 časova cena karte je 200 dinara. Cena dnevne karte za omladinu, dakle starosti od 7 do 18 godina, je 150 dinara, posle 15 časova je 100 dinara. Za najmlađe kupače do 7 godina ulaz je besplatan. Što se tiče cene sezonske karte za odrasle, ona iznosi 5000 dinara, a za omladinu 2000 dinara. Prvi kupači bazen mogu posetiti već sutra od 10 časova, a radno vreme će biti svakodnevno do 19. Sutra promenljivo, nestabilno i malo svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 16, a najviša dnevna do 30 stepeni Celzijusa. Vi ste pratili vesti za 30. jun 2021. godine. Hvala na pažnji i prijatno vam veče još jednog tropskog dana u ovoj godini.